Bismillahirrahmanirrahim. Evo nas kod harfa dha, kod njegove vježbe. Ovo nije ni dhe harf, niti je z, nego v. Znači, ovaj harf ne postoji našem jeziku, spaja se sa lijeve i sa desne strane. Ovo je prema arapskom ili medinskom Kur'anu mushafu, arapski kur'anski pravopis. I ovo je jaki harf. Idemo zajedno da čitamo. Dhannu ve men adh, evo vidite ovo. Azlemu, prelazimo a, azlemu, zalimune, jedhunnune, hafidhu, lijazlimehum, edha, znači vas ne čita, nema znaka, edhaferu, tenzuru, da nam Allah Đelešanu pomogne da uspijemo ako ovo.